Poštovani gledaoci, dobar dan. Gledate emisiju Dozvolite. Fabrika aviona UTVA iz Pančeva postoji već decenijama. U ovoj firmi, posle krize 90-ih i početkom 2000-ih godina, vraća se stari sjaj. UTVA inače proizvodi školski avion Lasta za Vojsku Srbije i za izvoz. UTVA ima razvojne planove, ima kvalitetan kadar, ali za dalje napredovanje neophodno je veće ulaganje države. Zoran Španović krajem avgusta slavio je 50 godina od svog prvog samostalnog leta. Kao vojni pilot leteo je na više od 50 tipova aviona. Za najnoviji adut UTVA iz Pančeva, avion Sova, ima samo reči hvale. UTVA 75 je dokazani avion fabrike UTVA, a ovo je naslednik UTVA 75, pošto je UTVA 75 bila u svim aeroklubovima, cilj je da se i ovaj avion koji je idealan za školsko letenje, bolji i od Cessna 172, bolji od Pipera 28, bolji od Pipera Tomahawka, dokazano. Mi smo jedan tim koji se i ova teška vremena bori da ostane srpska avijatika, da ostane ono što jeste, kvalitet. Ovaj avion je perfektan. Znači, 11 godina sam letio na Cessna 172 obuku, a nije mi palo na pamet da probam neke osnovne akrobacije. A ovaj avion radi bukvalno sve. I prelep je za letenje, na njemu se nauči, nije za babe, nego stvara se osjećaj, stvara se pilot sa njom. To je ono što je sigurno, a ne zato što vam govori neko ko je to gledao, nego koji to radio. A šta to danas radi čuvena pančevačka UTVA? UTVA danas se trudi da radi po svom planu koji sačinjava diversifikaciju proizvoda, sertifikaciju kompanije kao organizacije za održavanje i kooperacije sa drugim vazduhoplovnim industrijama širom sveta. Diversifikacija znači razvoj proizvoda tako da bi imali širu ponudu na tržištu. Trenutno završavamo sertifikaciju aviona Sova i nakon 220 izvršenih letova i mnoštvo izveštaja i proračuna očekujemo od Direktorata civilnog vazduhoplovstva sertifikat fabrike kao projektne organizacije i tip sertifikat, odnosno homologaciju aviona Sova. Primarni proizvodi UTVA su avioni i avionska oprema. U skladu sa tim, mi u ponudi imamo dva proizvoda, avion Sova i avion Lasta, ali osim toga pravimo i vazduhoplovnu opremu za vojne namene, kao što su mitraljeske gondole, lanseri, koje mogu da se montiraju na avione i helikoptere koje koristi naša, a i druge strane vojske. Avion Sova je projekat koji je u završnoj fazi sertifikacije i zbog velikog interesovanja za taj program iz zemlje, a i iz okolnih zemalja, očekujemo dosta od tog programa i radujemo se budućnosti uspostavljanja serijske proizvodnje za taj avion. U odnosu na UTVA 75 zamenjena je avionika, stavljeni su umesto analogni uređaj digitalna avionika, zamenjeni su mehanički sistemi, jači motor i s time smo dobili poboljšanje performansi samog aviona u odnosu na UTVA 75. Sve su to delatnosti kojima se UTVA danas bavi. Zanimljivo je i ono čime se fabrika bavila u svojoj istoriji. Brend UTVA stari je 85 godina. UTVA je osnovana 1937. godine kao jedriličarsko društvo u Zemunu. Pre Drugog svetskog rata, 1940. godine, UTVA je preseljena u grad Pančevo.
U tom periodu UTVA se primarno bavila izradom i projektovanjem drvenih jedrilica, da bi modernizacijom tehnologije proizvodnje nakon Drugog svjetskog rata UTVA počela da pravi avione metalne konstrukcije sa helisom. Na ovom mestu fabrika se nalazi od 1987. godine, kada je napravljena nova fabrika. U druge polovine 20. veka UTVA u saradnji sa fabrikom vazduhoplovnom iz Mostara i Vojno-tehničkim institutom je počela da radi na pravljenju delova za mlazne avione jugoslovenske proizvodnje Jastreb, Orao i Galeb. Takođe, UTVA je u tom periodu počela i saradnju sa ostalim vazduhoplovnim industrijama iz sveta, kao što su Tupoljev, Iljušin, Boeing i izraelska avio kompanija, za koje smo pravili delove, sklopove, podsklopove i alate za proizvodnju aviona. Sve do 90. godina prošlog veka UTVA je odolevala političko-ekonomskim problemima koji su nametnuti našoj zemlji, do 99. godine, kada se desilo bombardovanje i kada je uništena proizvodnja vazduhoplova u UTVA. Nakon toga izvršeni su veliki napori da nakon 2000. godine pokrene se proizvodnja aviona Lasta. A Lasta je mogla da se zove i Fenix. Digla je fabriku iz pepela nastalog nakon NATO bombi. U kom su misli delu fabrike i šta se ovde radi? Mi smo u delu fabrike montaža, sektor za proizvodnju vazduhoplova i ovde se sklapaju avioni. Koji je ovo avion? Ovo iza nas je avion Lasta, odnosno trup aviona Lasta, koji se pravi za našu matičnu kuću Jugoimport SDPR. Koji je on fazi zapravo? On je u fazi izrade trupa i krila, izrade strukture. Nakon izrade strukture čeka se ugradnja opreme i nakon toga fabrički letovi, gde potvrđujemo da avion izrađen po specifikacijama. Koliko je UTVA do sada Lasta proizvela? UTVA je do sada od 2000. godine proizvela 37 aviona Lasta za iračko ratno vazduhoplovstvo i za srpsko ratno vazduhoplovstvo. Kako je UTVA zadovoljna avionom Lasta? Avion Lasta nije UTVA projekat, već je UTVA samo učestvovao u proizvodnji aviona Lasta, ali bez obzira, avion Lasta se pokazao kao odličan trenažni avion i odličan avion za obuku vojnih pilota, tako da svakako avion vredan pažnje. Pažnje vredan je i budući projekat UTVA koji će pokušati da realizuju u saradnji sa jednom američkom kompanijom. Iza nas je žirokopter Hawk 5, to je projekat koji radimo u saradnji sa Skyworksom, američkom kompanijom, i trenutno je još u razvoju. Namena ove letelice je pre svega da pomažu nekim, recimo, saobraćajnim nezgodama, može da sleće u urbanim sredinama, može da sleće i da leti kao helikopter i avion u isto vreme. U UTVA kažu da svoje kapacitete mogu i da prošire, ali im je za to potrebna pomoć države. Investicije u UTVA su svakako dobrodošle i isplatile bi se u brzom vremenskom periodu, kao što je inače u vazduhoplovnoj industriji. Investicijama bi svakako podigli konkurentnost na tržištu i podigli kvalitet svojih proizvoda. Ako u budućnosti proizvodi UTVA budu i bespilotne letelice, ta fabrika dobit će sasvim novi značaj. Moći će da spoji svoju tradiciju sa savremenim potrebama sistema odbrane. Stekni nove veštine. Ispitaj sopstvene granice. Pokaži da Srbija može da računa na tebe. Očekuje te mesečna naknada od oko 38.000 dinara i prilika da postaneš profesionalni pripadnik Vojske Srbije. Prijavi se za dobrovoljno služenje vojnog roka. Budi u stroju najboljih. U
U Vojno-tehničkom institutu održan je 10. jubilarni međunarodni skup iz oblasti odbrambenih tehnologija OTEH 2022. Skup je otvorio ministar odbrane Nebojša Stefanović, koji je istakao da je u poslednje dve godine u naoružanje Vojske Srbije uvršten 61 sistem domaćih odbrambenih tehnologija. Ovogodišnji OTEH okupio je više desetina stručnjaka iz Srbije i još 12 zemalja. U program konferencije uključena su 103 rada, od kojih je 18 iz inostranstva. Ministarstvo odbrane i Vojska Srbije učestvovali su na sajmu fitnesa i zdravlja Belfis 2022. Vojsku su na sajmu predstavljali pripadnici sportske jedinice Ministarstva odbrane, kadeti Vojne akademije i učenici srednje stručne vojne škole. Štand je obišao i ministar odbrane Nebojša Stefanović. Posetioce je najviše zanimalo koji su uslovi za upis u srednje vojne škole i na Vojnu akademiju. Načelnik generalštaba Vojske Srbije, general Milan Mojsilović sa delegacijom, boravio je u zvaničnoj poseti Republici Grčkoj. Poseta se realizuje na poziv načelnika generalštaba nacionalne odbrane Grčke, generala Konstantinosa Florosa. Teme sastanka dva generala i delegacija bila je vojna saradnja dve zemlje. Delegacija Vojske Srbije posetila je i glavnu bazu grčkog ratnog vazduhoplovstva Tanagra kod Atine, gde se između ostalog nalaze i novi borbeni avioni tipa Rafal. Povodom Kongresa komunističke partije, kineski mediji objavili su veliki broj propagandnih snimaka o rastućoj moći Narodno-oslobodilačke vojske Kine. U moru propagandnih i promotivnih snimaka mi smo izdvojili ono najvažnije i pogledajte našu analizu kako izgleda kineska vojska 2022. godine. Vojna moć Kine je sve vidljivija. Strategija kineskog rukovodstva je da posle ekonomskog krene širenje vojnog uticaja. Po uzoru na rešenja iz drugih vojski iz celog sveta, iskustava iz modernih ratova u kojima Kina nije učestvovala, gradi se moderna oružana sila i po naoružanju i razmišljanju. Moja jedinica je u poslednjih 10 godina prošla put transformacije od tradicionalne pešadijske čete do oklopne pešadije, koja je deo sistema kompozitnog bataljona. Imamo mnogo fleksibilniji pristup obuci i naoružanje i oprema se stalno zanavljaju. Trenutno koristimo puške model 191 i borbene uniforme tip 21. Nedavno smo dobili nova oklopna vozila guseničare, što je kod nas izazvalo uzbuđenje i ponos. Kao velika svetska sila, Kina ulaže ogromnu energiju i pre svega novac u razvoj ratne mornarice, kako bi ojačala svoj globalni položaj. Za razliku od Rusije, čije su flote fizički podeljene u četiri mora i okeana, Kina ima jednu, veliku obalu i geostrateški povoljan položaj. U poslednjih 10 godina redovno održavamo združene obuke, imamo vežbe i učestvujemo na takmičenjima sa mnogim zemljama. Vojna saradnja se produbljuje, a time se povećava naša sposobnost za izvršavanje zadataka i odgovora na brojne bezbednosne izazove. Krug prijatelja naše miroljubive politike se uvećava. Kineska ratna mornarica povećava broj nosača aviona, a krenuli su od nule. Prvi nosač aviona, Liao Ning, nabavljen je iz Ukrajine, dok je drugi, Shandong, napravljen u Kini. Generali i admirali imali su ozbiljnu podršku državnog vrha u izgradnji mornarice u poslednjih 10 godina, što je zahtevalo ogromna novčana sredstva i saradnju vojske, industrije i nauke. Kinezi prave udarne grupe nosača aviona sa ciljem da vojska može da štiti nacionalne interese daleko od domovine, na moru, odnosno opravdaje epitet velike sile. Tokom vežbi, a poslednja je bila Vostok 2022. sa Rusijom i još 13 zemalja, na brodovima se nalaze i naučnici i profesori univerziteta koji ispituju opremu koju su osmislili.
Ono na što je kineska vojska posebno ponosna jeste mornarička pešadija. Čisto da se zaokruži proces izgradnje oružane sile za dejstva hiljadama kilometara od matičnih baza. A mornarička avijacija tradicionalno se nalazi i na kopnu, spremna da udari na ciljeve na moru ili uz obalu, danju i noću. Posebna pažnja pridaje se poznavanju različitih konfiguracija terena, odnosno visokih tačaka uz obalu. U ovoj vežbi korišćeni su svi savremeni instrumenti, gde posebno ističem kontejnere za nadzor i nišanjenje ispred i iza aviona. Uređaji su precizno izračunali koordinate, što nam je omogućilo da efikasno dejstvujemo i pogodimo sve ciljeve. Zanimljivo za medije, a značajno za razvoj vojske, jeste to da u zvaničnim informacijama o razvoju avijacije vojska posebno ističe da kod razvoja nosača aviona ima cilj da sustigne zemlje koje su naprednije. Tu se posebno misli na Sjedinjene Američke Države, čija se globalna vojna moć temelji na udarnim grupama nosača aviona. Kineska mornarica od 2012. kada je porinut prvi nosač, stalno vežba u komplikovanim uslovima po lošem vremenu, noću i sa sve složenijim i složenijim zadacima kao što je dopuna goriva u letu u noćnim uslovima. Prvi nosač aviona je u stvari sovjetski brod klase Kuznjecov, nabavljen kao nedovršeni projekat od Ukrajine. Drugi, Liaoning, napravljen je u Kini, ali po uzoru na prvi sovjetski, i to 2018. godine. Treći nosač aviona, Fujian, porinut je u junu 2022. i kompletno je kineski, od dizajna do opreme, naoružanja i aviona. Poslednjih godina naši nosači aviona napravili su ogroman skok unapred. Slobodno se može reći da je testiran i da je postigao dobre rezultate. Broj misija koji je naš domaći kineski nosač aviona Shandong može da izvrši je sve veći i veći. Verujem da sva tri naša nosača aviona mogu da pokažu svoju snagu i na međunarodnoj sceni. Ubrzani treningi i sve složeniji zadaci zahtevaju veliki broj mladih talentovanih pilota, sposobnih za rad na nosaču aviona. Za visokotehnološke pomorske borbene operacije piloti se susreću sa velikim brojem rizika i izazova, što od njih zahteva ne samo dobre letačke veštine, već i psihofizičku snagu. I kao i na svakom nosaču aviona ili na aerodromu, da bi sistem funkcionisao, važna je saradnja letačkog i tehničkog osoblja. Mi, na primjer, moramo da slušamo zvuk avionskog motora veoma dugo. Drugo, gledamo u zadnji deo motora i procenjujemo boju plamena koji izlazi. I treće, potrebno je da sarađujemo sa drugim članovima tima koji prate poletanje aviona. Kompletna kineska vojna moć ne zasniva se samo na naoružanju i dobro uvežbanim vojnim jedinicama. Narodna republika Kina na svim poljima radi sveobuhvatno. Iako rezultati ne mogu da se provere realno, vojna moć ide od savremenog naoružanja do jačanja patriotizma i poštovanja ratne tradicije. Vojne parade su redovne, kao i poseta spomenicima iz rata sa Japanom i komunističke revolucije. Rusija i Srbija su braća, šta kaže Zapad i slični izrazi, ne znače mnogo pripadnicima vojske Srbije koji koriste savremenu opremu svih proizvođača. Oklopno-izviđački bataljon koristi ruska oklopno-izviđačka vozila BRDN-2MS, nešto opreme sa Zapada i srpsko naoružanje, uniformu i zaštitnu opremu. Kao i oprema, pravilo upotrebe jedinice je modularno, odnosno nikada na zadatak ne ide cela jedinica, već onoliko koliko komanda kopnene vojske proceni da je potrebno. Jedinice bataljona, formiranjem privremenih sastava, osposobljene su za prikupljanje obaveštenih podataka o neprijateljskim snagama, o prostoru izvođenja borbenog dejstava i o vremenskim uslovima.
Ovo nije jedina namena jedinice. Jedinica se takođe može upotrebljavati kao u svrhu zaštite snaga. Imajući u vidu da samo vozilo BRDM 2MS posjeduje izuzetno moćne sisteme za osmatranje i nišanjenje, upravo zbog toga možemo deo jedinice koristiti za obezbeđenje, neposredno obezbeđenje kolone na maršu. Oklopno-izviđački bataljon kopnene vojske imao je važnu ulogu u taktičkoj vežbi sa bojevim gađanjem Vatreni štit 22. Uz više od 1000 vojnika i 100 borbenih sredstava, ovi vredni ljudi sa svojim oklopno-izviđačkim vozilima bukvalno otvaraju vežbu. Čak bi i u pravom oružanom sukobu oni imali prvi kontakt sa neprijateljem. Na vežbi Vatreni štit oklopno-izviđački bataljon učestvuje sa oklopno-izviđačkom četom u ulozi borbenog osiguranja. Četa u ulozi borbenog osiguranja ispred prednjeg kraja odbrane sopstvenih snaga. Uloga ove čete je da uz pomoć uređaja za osmatranje i nišanjenje pravovremeno i pre neprijatelja dejstvuje po otkrivenim delovima neprijatelja. Da ga prisili na prevremeno razvijanje i da pokaže sopstvenim snagama u kom pravcu je dejstvovala da bi olakšala dejstvo sopstvenih snaga. Inače, BRDM-ovi su na vežbi bili na uređenim položajima, jer je tema vežbe bila taktička grupa u odbrani. Teoretski, potencijalni neprijatelj gotovo da ne vidi srpske izviđače, odnosno može da vidi samo kupolu. Oklop srpskog BRDM-a štiti posadu od vatre iz pešadijskog naoružanja i teških mitraljeza. Ali je tajna ove, prema ocenama vojnog vrha, vrlo uspešne jedinice u dobrim ljudima i dobroj tehnici. Osnovna načela sa kojima se vodimo u izgradnji operativne sposobnosti naše jedinice su obučeno ljudstvo i ispravna tehnika. Naravno, pritom se pridržavamo svih propisanih mera bezbednosti, sigurnosti, zdravlja, života i ljudi. Sposobnosti oklopno-izviđačkog bataljona takve su da uređaji vide sve danju i noću na daljinama do 5 km. Teški mitraljez kalibra 14,5 mm ima efikasni domet od 2 km. Spregnuti mitraljez PKT efikasni domet od gotovo kilometar. Kada se govori o dometu, impresivna je potrošnja goriva. Srpski vozači BRDM-a prođu i do 1200 km sa jednim rezervoarom goriva, iako je deklarisani domet samo 750. Razgovor sa vozačem nije dozvoljen, pa smo ga pustili da sam kaže nešto o svom poslu. U oklopno-izviđačkom bataljonu sam od marta 2020. godine i to je moje prvo radno mesto u Vojsci Srbije. Po prijemu u profesionalnu vojnu službu bio sam na dužnosti izviđača u oklopno-izviđačkoj četi. Po daljem radu, po preporukama starešine, upućen sam na kurs za vozača koji sam uspešno savladao i sada sam postavljen na dužnosti vozača oklopno-izviđačkog vozila BRDM 2M. Vozilo je jako pouzdano i ima dobre karakteristike. Vozač sa zamenikom komandira odeljenja vrši kontrolu ispravnosti vozila i po potrebi obezbeđuje napajanje električnom energijom sklopove sistema za napajanje elektronskih uređaja i vozilo od vozača zavise uglavnom svi zadaci koji se izvršavaju. Ja sam zadovoljan borbenim vozilom i u realizaciji drugih zadataka gađanja stekao sam dragocenu iskustvo. Posmatračke nišanske sprave na oklopno-izviđačkom automobilu BRDM 2MS su izuzetno moćne, međutim ne i svemoćne. Zato se u svakom oklopnom vozilu nalaze po dvojica izviđača, čiji je zadatak da prilikom kretanja na terenu izađu iz vozila i osmotre svaki sumnjivi objekat. Ljudi su najveća vrednost svake vojske, još ako je moral na nivou, pa još i savremena oprema i naoružanje. Vojnici koje vidite nose komplet balističke zaštitne opreme Jumko T-19, kao i puške zastava M-19. Optiku pravi teleoptik.
U okviru jednog odeljenja moj zadatak je u vozilu da pomognem posadi da kolektivno naoružanje bude kompletno spremno za izvršenje zadataka i pritom da osmatram prostor i reon zonu osmatranja putem periskopa i monitora u vozilu. Kad izađem iz vozila moramo da vršimo obezbeđenje vozila i izviđanje objekata i prostora gde vozilo ne može prići. Savremena oprema i naoružanje vrede samo uz dobro obučenog vojnika. Izviđači stalno vežbaju kako bi na terenu mogli nesmetano da se kreću. Sve radnje se stalno ponavljaju kako bi se ljudi bukvalno srodili sa opremom. Zadatak jednog izviđača je da bude tih i da se ne vidi, a pritom da prikupi sve podatke koje su od visoke važnosti i da ih prenese u realno vreme, u realni prostor, odnosno da prenese posadi u vozilu. Obuka izviđača je raznovrsna i složena. Jedan izviđač mora da poznaje sve vrste naoružanja, rodove i službe vojske da bi sutra dan, ako zatreba, mogao da prepozna neprijateljsku snagu, odnosno neprijateljsku vojsku i naoružanje koje oni poseduju i da može prilikom izviđanja da izveštava tačno i pravovremeno. Najbolje je obuka na terenu. Vojnici na terenu uče kako da se kreću na nizbrdici, kroz trnje, šumu, kako da koriste vegetaciju kao zaklon ili masku. Važno je i osmatranje i kontrola nekog sumnjivog objekta, na primjer, kao što je ova napuštena i poluporušena kuća. Ovde do izražaja dolazi i timski duh i bukvalno bratski međuljudski odnosi. Izuzetno je važan timski duh i kod nas je to, mi smo kao jedna porodica. Svako odeljenje, svako vozilo čini jednu malu porodicu, a svi zajedno činimo jednu ogromnu porodicu i držimo se svi zajedno, što je jako bitno. Reklo bi se da vojska treba da funkcioniše kao simfonijski orkestar, s tim da vojnici imaju puške i drugo naoružanje, pa ne muzičke instrumente. Ali mi nađosmo i muziku. Na Pasuljanskim livadama, gde je oklopni izviđački bataljon izvodio redovnu obuku i učestvovao na vežbi Vatreni štit 22. Ja sam tekstopisac, muzičar i producent, radim rap muziku, hip-hop, zvuk koji sad, eto, među omladinom dosta sluša i prati. Pored toga što sam pripadnik Vojske Srbije, dugo godina se uspešno bavim muzikom, već 11 godina gradim svoju muzičku karijeru i trudim se da to zajedno sa vojskom negde se ta zajednička niti ljubav spojila. Evo, upravo je vojska ta tačka gde se te dve moje interesne sfere dodiruju. Patriotske rodoljubive pesme sa jakom i snažnom porukom za omladinu i za nove naraštaje koje dolaze za nama. Inače, komandant oklopno-izviđačkog bataljona može i da peva, jer ima 30 vozila u bataljonu i 30 vozača. To nije vojna tajna, pohvalno je. I retkost je u bilo kojoj vojsci da popuna bude 100%. Timski duh, različiti ljudi, raznolika obuka, savremena oprema i dobar starešinski kadar čine da i jedinica bude jaka, kao i da ljudi budu zadovoljni. Kogod da pravi oružje i opremu, ovi ljudi na prvom mestu drže svoj posao odbrane zemlje ako zatreba, danju i noću u svim vremenskim uslovima. Gledali ste emisiju Dozvolite. Možete nas pratiti na društvenim mrežama, YouTube-u i platformi RTS Planeta.